Sportske igre mladih najveća su manifestacija za decu i omladinu na ovim prostorima, a osnovni cilj je promocija zdravog načina života i prijateljstva. Takmičenja se organizuju u 10 sportskih disciplina, a najuspešniji pojedinci i ekipe učestvuju na velikom međunarodnom finalu koje se održava u Splitu. Početak takmičenja u Valjevu obeležilo je po tradiciji paljenje baklji igara, a ove godine to su učinile članice odbojkaškog kluba Srbijanka 014. I pored toga što je u pitanju rekreacija kroz amaterski sport, takmičenja su organizovane na profesionalnom nivou uz polaganje zakletve igrača i sudija da će na prvom mestu biti fair play. Tradicionalno nama je uvek lepo u Valjevu, imajući u vidu da ja volim da kažem da su ovo jedine igre na svetu koje imaju dušu. S obzirom da Valjevo ima dušu, mi smo nekako prepoznali tu zajedničku energiju sa jedne i druge strane i tradicionalno zajednički u saradnji sa našim koordinatorima u gradu i lokalnom samoupravom organizujemo igre. Danas smo se družili ovde na ceremoniji svečanog otvaranja u okviru karavana radosti i prijateljstva sportskih igara mladih Srbije, ali paralelno dok smo se mi družili ovde sa decom, već su u toku takmičenja na fudbalskim terenima, stoni, tenis, šah, tako da nas ima jako mnogo. Možda danas nismo poslali tu zajedničku sliku koliko zapravo dece danas učestvuje na sportskim igrama mladih, ali je taj broj fenomenalan i on je iz godine u godine za Valjevo zaista veći i mi smo ponosni na to. Naša deca su jako talentovana, njima je jako malo potrebno, samo da ih afirmišete i podstaknete, malo im treba. Prepuni su talenata, imaju zaista i volju i želju i sve, samo neko treba da ih okupi, da ih organizuje, da ih motiviše. To je zapravo naš cilj, mi se borimo, uspevamo za sada vrlo uspešno da realizujemo sve svoje planove i ciljeve. Ove godine u Srbiji slavimo 5. rođendan, a imajući u vidu da smo samo prošle godine na nivou regiona imali preko 160.000 mališana koji su se družili u sportskim igrama mladih, to je zaista naša zajednička pobjeda i naša deca u regionu se zaista druže, sklapaju nova prijateljstva i to je nešto što mi želimo kao poruku da im usadimo od malih nogu upravo u ovom uzrastu, da se najbolji prijatelji stiču upravo putem sporta, bez obzira da li je on rekreativan ili profesionalni sport, ali da sport treba da bude izbor i stil i način života. Sportske igre mladih u Hrvatskoj se održavaju 22 godine, u Bosni i Hercegovini 8, a u Srbiji ovo je 5. godina i organizatori su prezadovoljni brojem učesnika koji iz godine u godinu raste. Ovo je već 5. godina kako organizujemo. Što se tiče odziva dece, odziv je jako dobar. Trenutno na ovim terenima imamo za mališane između dve vatre, za nešto malo starije basket 3x3 muška ženska kategorija, kao i odbojka u muške ženske kategorije. Na stadionima Radničkog trenutno počinje turnir u malom fudbalu, u hali sportova počinje turnir u rukometu muškoj ženskoj kategoriji. Prva škola je domaćin stonog tenisa, dok je šah klub domaćin šaha za Valjevski region. Cilj sportskih igara mladih je okupljanje što većeg broja dece i mladih, kako bi oni na kojima svet ostaje, druženjem kroz sport i zabavu, zajedno sa mladima iz regiona, razvijali svoje društvene vrednosti, čime se izbjegava breme današnjice koje u velikoj meri ima negativan trend droge, nasilja i svih vrsta intolerancije. Igre su postale najveća manifestacija amaterskog sporta u Evropi, priznata od Međunarodnog olimpijskog komiteta.